Djeca Kosova i Metohije od danas će imati još čvršću vezu sa Prijedorom. To potvrđuje danas potpisana povelja o bratimljenju između osnovne škole Dositej Obradović i osnovne škole Vuk Karadžić iz Sočanice. Učenici sa Kosova koji u Prijedoru borave od proteklog vikenda kažu da se osjećaju kao kod svoje kuće, te da drugare iz Prijedora uskoro očekuju i na Kosovu. Super, družimo se, izlazimo svaki dan, šetamo, baš mi je lepo. Upoznao sam dosta novih drugara i ja mislim da su prijateljstvo stvarno bitan faktor u svakodnevnom životu. Veoma je bitno da djeca sa Kosova mogu računati na podršku od svojih vršnjaka iz Srpske, ali i da stvore nova poznanstva i prijateljstva, poručili su predstavnici dvije škole. Ta povelja nama jako puno znači, to je znači razmjena saradnje, iskustva, druženja. Oni nas već sad pozivaju da mi jednog dana dođemo tamo kod njih, tako da mislim da je to nešto jako lijepo i za djecu, i za naš, i za radnike, i sve. To je škola koja ima jako dugu tradiciju i sa kojom ćemo se mi u budući družiti. Samo bratimlje mislim da ima ogromno značaj i simboliku za oba naroda koja se nalaze i preko Drine s ove strane. Vrlo je bitno da je to u jednom vremenu kada baš nam je potrebna sloga, saradnja, da razmijenimo razne naše neke tradicije, očuvanje naših svih vrijednosti koje smo stekli kroz kompletnu celu istoriju. Prijedor je samo jedna od lokalnih zajednica u Srpskoj u kojoj je potpisana povelja o bratimljenju. To je samo jedna u nizu bratimljenja koje su svih ovih godina učinile i djecu srećnim, a i popunili ovaj naš projekat. I sutra, na primjer, bratime se opštine Pelegićevo sa opštinom Lipljan u Pelegićevu. I to pokazuje kolika je ta čvrsta veza Republike Srpske sa Kosovom i Metohijom. Za djecu sa Kosova i Metohije i učenike osnovne škole Dositej Obradović, učesnici Kozarskog kola iz Meksika danas su priredili i kulturni program. Djeca sa Kosova i Metohije u Prijedoru će boraviti do subote.